Ove sedmice započeli su radovi na remontu kotlarnica na Mazotu u Prijepolju. Radnici javno-komunalnog preduzeća LIM trenutno remontuju kotlarnicu u okviru škole Vladimir Perić Valter i kotlarnicu na stadionu, dok će od ponedjeljka 3. septembra početi i radovi na kotlarnici koja se nalazi u okviru Prijepoljske gimnazije. Ove godine smo na vreme krenuli sa remontom i odradit će se jedan detaljni remont za razliku od prethodnih godina. Opština, odnosno lokalna samouprava, je izašla u susret i obezbedila sredstva za remont svih kotlarnica koje snabdevaju grad toplotnom energijom. Remont će detaljno obuhvatiti 3 kotlarnice na mazut i neke sitne radove na 2 kotlarnicama na ugalj, a sve ovo neće ugroziti početak grejne sezone. Grejna sezona će početi na vreme i mislim da smo na vreme i krenuli sa remontom i da ćemo na vreme završiti sve što je potrebno da bi otpočeli grejnu sezonu. Unazad nekoliko godina, koliko je javno-komunalno preduzeće LIM zaduženo za grejanje u Prijepolju, dugovanja su oko 40 miliona dinara, što se neće odraziti na poskupljenje cene u predstojećoj grejnoj sezoni. Tu spada i privreda i građani. Što se tiče cene grejanja, tu još razgovaramo sa opštinom i lokalnom samoupravom da ostanu na nekom prošlogodišnjem nivou, iako je došlo do promjene cena energenata, znači da je mazut za neki 20% skuplji nego prošle grejne sezone, ali još uvijek nismo donijeli odluku koje će cene biti, znači razgovara se o tome da zadržimo cenu na prošlogodišnjem nivou. Ukoliko se usvoji plan detaljne regulacije Šehovića polja, što se očekuje na narednoj sednici Skupštine opštine, neće biti prepreka da Prijepolje dobije i kotlarnicu na biomasu. Prijepolje je u grupi od 10 opština koje se nadam da će u toku ove godine potpisati trilateralni sporazum sa njemačkim KfW-om i ministarstvom da se pravi nova centralna kotlarnica na prostoru pored gimnazije. Određen je konsultant, mi dostavljamo podatke konsultantu i očekujemo to potpisivanje ugovora već u toku ove godine i ako se dođe do potpisa čak i do početka izgradnje. Troškove remonta kotlarnica u Prijepolju vrednosti od oko 2,5 miliona dinara finansira lokalna samouprava, a radove izvodi javno-komunalno preduzeće LIM.